Ekonomsko jačanje žena putem zapošljavanja i izgradnje infrastrukture koja će olakšati život porodicama biće prioritet akcionog plana za rodnu ravnopravnost, a koji će od sledeće godine biti nastavak Evropske povelje o rodnoj ravnopravnosti na lokalnom nivou, kažu u ženskoj mreži URSA u Nišu. Želimo na ovaj način i sa ovog mesta danas da iniciramo i stvaranje mreže odbornica na nivou Skupštine grada Niša i svih ostalih lokalnih opština i da one, bez obzira na stranačku pripadnost, se udruži na svoj način, daju doprinos da neke buduće odluke, mere i aktivnosti koje budu donošene na lokalnom nivou budu u skladu sa tim da pomognu i olakšaju život našim sugrađankama. U ženskoj mreži URSA dodaju da je Niš prvi od većih gradova u Srbiji koji je usvojio povelju o rodnoj ravnopravnosti, a koju je od 2006. godine potpisalo više od 1370 evropskih i regionalnih uprava u cilju jačanja položaja žena u društvu.